Mirzet Halilović, poznat pod nadimkom Mirza, od oca Ismeta i majke Timke. Rođen je 22. juna 1964. godine u Potočarima, opština Srebrenica. Predratni nosilac crnog pojasa u karateu, a ujedno i trener u ovoj sportskoj borilačkoj disciplini. Pred agresiju se angažira u MUP-u Bosne i Hercegovine, gdje organizira podjelu oružja rezervnom sastavu, tačnije teritorijalnoj odbrani Srebrenica. Na taj način pomaže u naoružavanju broja Bošnjaka za odbranu Srebrenice i domovine Republike Bosne i Hercegovine. Nakon ultimatuma agresorske paravojne policije i paravojni Arkanov iz Likovaca, kojim su zahtijevali predaju oružja od Bošnjaka, otpočeo je napad na Dugo Polje, Budak i Potočare. Ubrzo je okupirana i Srebrenica i oduzeto skoro svo oružje od Bošnjaka, kako lovačku, tako i od rezervnog sastava policije. Mirza se povlači u šumu sa Naserom Orićem, gdje organiziraju izbjegle Bošnjake i za kratko vrijeme formira se jedinica od 50-ak boraca. Grupom je, nakon što su ga zajedno izabrali, komandovao Naser Orić, a njegovi zamjenici su bili Mirza Halilović i Aljo Huseinović. Bilo je tu otprilike pola naoružani, a pola nenaoružani patriota. Kada su dobili vijest da kroz Potočare iz Srebrenice prolaze Arkanovi pljačkaši, orgijajući i pucajući po kućama, brzo se organiziraju i oko 20-ak boraca silazi na putnu komunikaciju Srebrenica-Bratunac, zauzimaju položaj i čekaju Zlikovce. Dolazi do poznatog prvog okršaja sa agresorskim zločincima i pljačkašima, u kojem je ova mala ali hrabra skupina pokazala i dokazala i sebi i drugima da se Bošnjak ne boji neprijatelja bez obzira koliko brojan bio. U ovoj skupini je bio i Mirza Halilović. Tako su Arkanovi pljačkaši doživjeli prvi poraz u Podrinju. Kako bi smanjili značaj ove pobjede, agresorska propaganda putem medija pušta lažnu vijest da je u napadu na Jugoslovensku narodnu armiju učestvovalo oko 5000 zelenih beretki. Prve bosanske gazije se nakon ove pobjede povlače u šume i dijele u dvije grupe radi lakšeg nadziranja velikog prostora. Iako nisu bili baš dobro prihvaćeni od preplašenih mještana nekih sela u koja nisu bili dobro došli nakon ove akcije, morali su nadzirati ta područja. Narod jednostavno nije bio spreman za pružanje otpora agresoru, pa u početku nisu htjeli sarađivati sa ovom grupom. Mirza ubrzo uspostavlja liniju na Palama i u kontranapadu oslobađa Dubovu i Bukovu Glavu. Nakon toga sa 13 boraca odlazi prema Potočarima i dalje u spajanje sa Sučeskom u oslobađanje srebreničkog područja. Tokom tih borbi spajaju se sa Zulfom Tursunovićem i Akifom Ustićem, čime je veliki dio srebreničke teritorije oslobođen. Nakon ovog uspjeha branitelja, agresor više nije smio čekati u gradu, već se povlači preko zalazija i pri toj bježani ubija 25 srebreničkih civila. Ubrzo se pročula vijest o oslobađanju grada, pa je veliki broj izbjegli iz svih okolnih opština pristigao u grad. Zbog usložnjavanja sigurnosne situacije u gradu, glavni štab odbrane formira vojnu policiju sastavljena borcima od svih krajeva slobodne teritorije. Za komandanta postavljaju Mirzu Halilovića sa zadatkom uvođenja reda u gradu. Novi zadatak ne spriječava Mirzu da djeluje u daljem oslobađanju domovine, predvodi i oslobađa zloglasnu kotu zvijezde iznad Potočara i Bratunca. Mirza učestvuje u mnogim drugim odbranama linija i oslobađanja teritorije. U zimu 92. na 93. zavladala je velika glad i učestali napadi agresora iz pravca Kravice na slobodnu teritoriju. Mirza je imao veoma značajnu ulogu u kontranapadu i oslobađanju agresorskog uporišta Kravica. U januaru 1993. godine agresorska ofanziva ne prestaje, a težište borbi prenosi se na Skelane i dobro utvrđenu kotu Jezero,
koju su agresori pod svojom kontrolom držali od početka agresije. Branioci Srebrenice, prinuđeni glađu i sve žešćim agresorskim napadima, prelaze u kontraofanzivu s ciljem oslobađanja kompletne opštine Srebrenica. U tim borbama podno Kote jezero u mjestu Kušići, dana 16. januara 1993. godine, za domovinu Republiku Bosnu i Hercegovinu, svoj život polaže neustrašivi gazija Mirzet Halilović Mirza. On je dao veliki doprinos ovoj operaciji, koja je rezultirala oslobađanjem velikog teritorija opštine Srebrenica, Bratunac te dijelova Vlaseničke i Zvorničke opštine, što je uz slobodnu teritoriju Žepe sa okolinom činilo jednu od najvećih slobodnih kompaktnih teritorija u to vrijeme. Bio je ovo maksimum snaga Armije Republike Bosne i Hercegovine u Srebrenici, vrhunac slobodne teritorije 8. operativne grupe Srebrenica. Uspomenu na ovog gaziju, kao i sve gazije Podrinja, čuvaju njihovi saborci i prijatelji koji redovno obilaze mjesta gdje su pokopani ovi istinski bosanski sinovi, a posebno oni koji su svoje živote ugradili u temelje domovine 16. januara 1993. godine uz Drinu. Iza Mirze ostala je supruga sa dva maloljetna sina, Kenanom i Dženanom.